Fruškogorske opštine zajedno pripremaju strategiju razvoja ovog regiona koja će biti završena do kraja godine. Cilj je da se razvije ruralna ekonomija i turizam. Na osnovu IPART programa korisnici će moći da podnose odgovarajuće projekte. Nadam se da će to doprineti nekom, ne nekom, nego boljem razvoju svih ovih pet opština u okviru projekata koji su dozvoljeni. Sigurno je da nam je mnogo toga zajedničko, da smo susedne opštine, Fruškogorski region i da sami na kraju dođemo do jedne strategije razvoja regiona i da počnemo da mislimo ne samo na našu lokalnu samoupravu, nego na region. Prema uslovima koji su propisani u Briselu, lokalnu akcionu grupu moraju činiti predstavnici nevladinog, javnog i privatnog sektora. Ideja je podsticanje razvoja koji vodi sama lokalna zajednica. Pa potencijal razvoja najviše leži i da najdalje su otišli, to je banoštarski vinari koji su jako daleko otišli, to i vrlo ozbiljno su to shvatili. I to je, imamo dva manastira u opštini, imamo crkve stare, tri prelepe crkve. Naša opština se opredelila za razvoj turizma, poljoprivrede, a prevashodno znači voćarstvo i vinogradarstvo. I mi smatramo da su i ove ostale opštine videle svoj potencijal u tome. Sredstva iz IPART fonda Evropske unije bit će dostupna od 2016. Evropska komisija program usvaja u roku od 6 meseci od dostavljanja predloga pod uslovom da su dostupne sve važne informacije. Cilj je uskladiti domaće sa standardima Evropske unije.